U Novom Sadu danas pretežno sunčano vreme. Jutarnja temperatura iznosila je 17 stepeni, najviša dnevna 27. Slab istočni vetar duva brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1020 milibara. I sutra će u našem gradu biti pretežno sunčano. Jutro će osvanuti uz temperaturu od 17 stepeni, dok će u najtoplijem delu dana biti izmereno 30. Umeren jugoistočni vetar duvaće brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1019 milibara. Narednih 5 dana na području Novog Sada očekuje nas pravo letnje vreme, vedro i sunčano bez padavina, sa temperaturama malo iznad proseka, pa će se jutarnje u ovom periodu kretati od 17 do 19 stepeni, a maksimalne dnevne od 29 u utorak do 32 stepena, koliko će biti zabeleženo tokom vikenda. Očekivana biometeorološka situacija može doprineti smanjenju tegoba kod većine hronično obolelih. Opre se savetuje srčanim bolesnicima. Meteoropatske reakcije su moguće u blagoj formi.